Radovi na prvoj fazi stabilizacije terena i proširenja regionalne deponije Duboko u Užicu započeće odmah nakon vaskršnjih praznika. Ukupna vrednost radova u obe faze je oko 4,5 miliona evra. Sa direktorom deponije Duboko razgovarala je naša koleginica Slavica Panić. Po dinamičkom planu, ukupan rok za završetak svih tih radova je 12 meseci, ali ono što je iz tog dinamičkog plana se vidi da radovi na terenu bi trebali da traju maksimalno negde oko 7 meseci, što ide nama u prilog da bi radovi, ako počnu u ovom planiranom roku, kao što sam rekao početku maja, da bi trebali da se završe do kraja kalendarske godine, a da nakon toga perioda ostane onaj ostavi deo koji prati ovakav projekat na završetku radova, to je dokumentacija i sve ono što prati jedan projekat. Koliko će to biti novog prostora, koliko kapaciteta, za koliko godina, po sadašnjem tempu? Prema sadašnjim ovim načinu popunjavanja i količinama koje dolaze, a na telo deponije i koje se odlažu na deponiju, a one su na godišnjem nivou negde preko 80.000 tona otpada koji se odlaže, ukupna zapremina koja će biti izgrađena, kao što sam već rekao, je negde oko 580.000 kubnih metara, to su u pitanju tri ćelije deponijskog prostora i preostavi deo, pošto je trenutno na ovaj izgrađeni deponijski prostor popunjen sa negde oko 330.000 kubnih metara, znači to nam daje ukupan prostor za narednih 10 do 12 godina odlaganja pod pretpostavkom da će količine otpada biti ove koje se trenutno odlažu, koje su trenutno aktuelne za odlaganje.